U premijernom meču 14. kola prve A lige, vaterpolisti Radničkog rutinski su savladali ekipu Dunava iz Novog Sada rezultatom 28-4. Iako bez najiskusnijih Vanje Udovičića, Filipa Filipovića, Aleksandra Ćirića, Borisa Zlokovića i Slavka Gaka, koji su dobili zasluženi odmor posle velikih uspjeha Plasmana u finale Kupa Evrope i pobjede protiv Partizana na Banjici, i Zdravka Radića i Damira Burića, koji su meč odgledali sa klupe, Kragujevčani su već u prvoj četvrtini pokazali ko je ko. Pogodcima Ćirkovića i Bašića poveli su sa 2-0, ali su gosti izjednačili preko Lekića i Ćatovića na 2-2. Međutim, do odlaska na odmor, izabranici trenera Dejana Udovičića vezali su 5 pogodaka i praktično već tada rešili utakmicu u svoju korist. U drugom periodu igre, domaći nisu pravili propuste u odbrani, dok su u napadu po 2 puta predsjedni bili Ćirković i kapiten Đorđe Filipović, pa su na poluvreme otišli sa 9 gola prednosti, 11-2. Bez većih problema, stečenu prednost u drugom poluvremenu ne samo da su očuvali, već su vaterpolisti Radnički uspjeli i da je znatno uvećaju. Istakli su se Popović, Marković i Filipović sa po 6 pogodaka, dok je Ćirković dodao 4, a Čupić 2. Na drugoj strani, 2 gola postigao je Ćatović, a po 1 Mitrović i Lekić. Prema posljednjim informacijama, Kragujevac bi mogao biti domaćin završnog turnira 4 najbolje ekipe u košarkaškoj ABA ligi. To je potvrdio predsjednik Radničkog Ivan Grujin, koji je generalnom direktoru regionalnog takmičenja Romanu Liscu izrazio spremnost kluba da organizuje turnir uz uveravanje da će se Kragujevac pokazati kao izuzetan domaćin. Do kraja ligaškog dela ostalo je da se odigraju još 5 kola, ali Grujin ne dovodi u pitanje organizaciju finalnog turnira sa time da li će se Radnički kvalifikovati za učešće na njemu, odnosno izrazio je spremnost bez obzira na epilog na kraju lige. Za sada još uvijek nema zvaničnih informacija o tome da li je neko još podneo kandidaturu za domaćinstvo. Nagađa se da bi to mogao da učini Beograd, dok sa druge strane članici ABA lige bi želili da turnir bude održan u nekoj neutralnoj sredini. Hi, I'm Mike Powell, world record holder in long jump. You are watching IT Sports Media. U zaostaloj utakmici 12. kola Superlige, rukometašice Radničkog večera će se kao gošće sastati sa ekipom Max Sporta. Susret će se održati u Novoj Pazovi sa početkom u 20 časova i predstavljaće duel četvrtoplasiranog Kragujevačkog i za poziciju slabije plasiranog domaćeg tima. Radnički je sakupio 5 bodova više u odnosu na rivala, ali sa druge strane, po tradiciji, Max Sport predstavlja jako nezgodnog protivnika koji je znao da bodove osvoji i u Kragujevačkom jezeru. Problem za Radnički je taj što će igrati bez suspendovanih zbog isključenja na utakmici sa Zaječarom Marijane Tanić i Jasmine Kukić-Radojičić, a izostaće i posljednje pojačanje kragujevačkog tima Slavica Koperec. Rukometaši Radničkog sutra će krenuti put Litvanije, gdje će u gradu Klaipeda sa tamošnjim timom Dragunas odigrati 2 utakmice osmine finala EHF Challenge Cupa. Prvi susret održat će se u subotu sa početkom u 17:30, dok je drugi meč zakazan za nedjelju u 16:00, kada će nominalno Radnički biti domaćin. Posle prvenstvenog susreta sa Kolubarom, trener Goran Veselinović je zbog slabih rezultata u posljednje vreme podneo ostavku, tako da će u Litvaniji ekipu sa klupe predvoditi Dragan Študer, koji je trenutno trener druge ekipe Radničkog. We'll be right back.
futsal, reprezentacija Srbije je ostvarila dve pobede u prijateljskim mečevima sa odgovarajućom selekcijom Češke. U prvom meču bilo je 2:1 za popularne Orlove, a u strelce su se upisali igrači Kragujevačkog Ekonomca, Mladen Kocić i Slobodan Rajčević, koji su bili potpomognuti odličnim odbranama golmana Alekse Antonića. Pobeda rezultatom 4:2 ostvarena je u drugom susretu, a mrežu Čeha pogodili su ponovo igrači Ekonomca, dva puta je to učinio Vidan Bojović, a po jednom Mladen Kocić i Slobodan Janjić. Današnji dan predviđen je za odmor, a potom slede i dva duela sa selekcijom Slovačke. Zbog utakmica reprezentacije Srbije, redovno 11. kolo prve futsal Lige Srbije odigraće se u ponedeljak, a Ekonomac će od 19 časova gostovati u Vranju, gde će se sastati sa istoimenom ekipom.